Ono možda nekako najglavnije je taj da se ti možda malo više možeš upoznati sa nekakvim povijesti nekakvih razvoja aktivističkih načina i zapravo momenata zapravo kako razvijati uopće aktivističke politike, aktivističke prakse u zemlji i zapravo u zajednici, a drugo je zapravo možda nekako bolje argumentirati neka stajališta koje ti imaš možda pred publikom koja zapravo se ne slaže s tobom u potpunosti pa nemate onaj nekakav da se nalazite na istoj valnoj duljini. Pa definitivno taj nekakav, što je meni nekako najpotrebnije, možda taj nekakav povijesni momenti nekakvih događanja, zapravo nekakvi presjeci, zapravo što se događa i u svijetu i zapravo kako to možemo nekako staviti u kontekst naših života trenutno. To definitivno nešto što mirovni studiji daleko ti mogu najbolje dati i ono kao tu sam zapravo neizmjerno zahvalan. Prvo i najbitnije duet. Mirovni studiji su zaista jedno prekrasno mjesto gdje možeš naučiti jako puno, upoznati jako puno ljudi i proširiti svoje vidike. Ono drugo, još možda nekako važnije, nekakav onaj taj osobni moment je taj moment gdje ćeš zaista upoznati toliki pregršt prekrasnih i kvalitetnih ljudi koji će ti proširiti tvoje vidike i zapravo dati još nekakve dodatne momente kojima ćeš ti moći bolje zapravo upraviti nekakvim političkim praksama.